Predavanje Prevencija korupcije koje je organizirala misija OSCE u Bosni i Hercegovini jedan je od načina da se ovoj opće prisutnoj pojavi pokuša stati u kraj. Učesnici današnje edukacije o prevenciji korupcije su kontakt osobe iz institucija koje su u nadležnosti vlade Tuzlanskog kantona, a za današnju obuku angažovali smo iskusne eksperte iz borbe protiv korupcije, to su gospodin Darko Dacer i Nermin Kadribašić, eksperti sa dugogodišnjim iskustvom. Obuka se organizuje u skladu sa antikorupcijskim dokumentima koji su usvojeni kako od državnog nivoa, tako do kantonalnog nivoa, jer kantonalni program borbe protiv korupcije podrazumijeva imenovanje tima za prevenciju korupcije koji jeste imenovanje kontakt osoba u svim institucijama koje su u nadležnosti vlade Tuzlanskog kantona. Sve pomenute institucije imale su obavezu da sprovedu planove integriteta i drugih antikorupcijnih mjera, pojašnjavaju u OSCE-u. Upravo iz tog razloga smo organizovali ovu obuku danas za kontakt osobe kako bi oni bili što bolje osposobljeni za proces izrade planova integriteta, a u onim institucijama u kojima je ovaj dokument već donesen za proces provedbe ovih planova integriteta kako bi mjere koje su predviđene dale što bolje rezultate i bile što učinkovitije. Jedan od uvodničara na ovom skupu bio je Miralem Halilović, predsjednik tima za sprječavanje korupcije Tuzlanskog kantona, koji je prezentirao dosadašnje aktivnosti na sprječavanju korupcije. Korupcija je, znači, nije nastala nije nastala juče i tako njena borba isto tako mora trajati malo duže odnosno na njen nastanak. Mi smo predvidjeli kroz ankete koje su provedene u svim ustanovama i institucijama na području Tuzlanskog kantona da ta korupcija uistinu postoji, da i postavljen su određeni broj ciljeva koji će se postići. Radi se o obimnim dokumentaciji i ciljevima koje se recimo u kratkom periodu ne mogu prezentirati. Međutim, postoji plan borbe protiv korupcije koji je dostupan svim građanima na zvaničnoj stranici vlade Tuzlanskog kantona, gdje postoje, znači, ti ciljevi koji su određeni i u kojem smislu će se kretati ta borba protiv korupcije. 20% ispitanih u pomenutoj anketi izjasnilo se da se u protekloj godini susrelo sa nekim oblikom korupcije. Zbog toga, zaključeno je ovom prilikom, treba učiniti više napora da se ova pojava iskorijeni.